Sam Gospode, upokoj dušu predstavljenih slugu Božijih,
vojskovođe i vojnika, ktitora, priložnika, dobrotvora ovog svetog hrama i sve one koji pomenu smo na svetom predloženju. Hriste Bože naš, u mestu svetnom, u mestu cvetnom, u mestu odmora, dakle odbeže svaka bol, svaka tuga, svaki uzdisaj i svaki greh koji su učinili reču i telom ti kao blagi čovjeku, ljubi Bogu prosti, jer nema čoveka da živi, a da ne greši, jedini si ti bez greha i reče tvoje istina. Jel si ti vaskrsenje, život i pokoj predstavljenih slugu Božji Hriste, Bože naš, i tebi slavu znosimo sa bespočetnim tvojim ocem presvetim i blagim, i život tvorni tvojim duhom, sada i u veki vekove vekova. Oh.